منتديات القراء تقدم. أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري، تهديني لتقواك في سر وفي جهري. أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري، تهديني لتقواك في سر وفي جهري. وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك، وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك. سبحانك قد يسرت قرآنك للذكر. سبحانك يا ربي، سبحانك يا ربي، سبحانك يا ربي. Idemo, profesore, vremenski smo ograničeni. Prvi poziv je bila sestra iz Moštra i pitala vezano za slikanje fotoaparatom šta kaže Kitab i Sunnet, odnosno kakav je stav šerijata u pogledu toga. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, te slime kithiro. Što se tiče slikanja, treba da znamo, draga braće i sestre, da je to jedno od velikih grijeha, strogo zabranjeno, zbog haditha Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu al-musawwirin, da Allah proklio one koji slikaju, pa makar se to radilo o fotografijama i o drugim vidovima slikanja ili crtanja i tako dalje. I jedino u tom slučaju izuzima se stvar nužde, kao što je stvar pasoša ili lične karte i ostali situacija kada je zbilja čovjeku nužda da upotrijebi fotografiju. Ali kada je u pitanju slikanje siljem sjećanja ili uspomena i tako dalje, treba da znamo, draga braćo, da čovjek nema šta tražiti na dunjaluku, nikakve uspomene gajiti, jer ovo je dunjaluk, ovo je nešto prolazno, čovjek živi za ahiret. Jazakumullah khairan khairal jaza. Sljedeće pitanje je bilo u kontekstu namaza, međutim izreže javljaju da imamo već nekog na liniji, pa pitanje je bilo u kontekstu namaza, međutim izreže javljaju da imamo već nekog na liniji, pa predlažem da prvo ostvarimo ovaj kontakt sa našim slušalcem. Neko je na liniji? Assalamu alaikum. Pa alaikum salam. Vi zovete iz? Sarajeva. Bujro. Želio bi maksus da posalamim profesora Samira i voditelja i ostale slušalce. Alaikum salam. Rasulullah i brkat. Htio bi da napomenem da inače kod nas Bosni je ustalen toj mevludi tehvidi, manje više sad joj vidim ove plakate po Sarajevu polijepljene slavljenje rođenja Hazreti Fatime i tako dalje, pa volio da se malo u globalu dotakne prostor toga, a i da malo pojasni zašto narod teži takvim stvarima ili nekim mističnim stvarima, u stvari ne teži pravom sunnetu, i zašto se bori svojim neznanjem ili ne znam ja čim protiv sunneta, a ne nalazimo uporište, recimo, da zvančni organi islamske zajednice ili tako dalje, neko učenik koji je zadužen za taj vid edukacije da pomogne u rješavanju tih, šta ja znam, notarija koji često prelaze možda i u širki, tako dalje. Dobro, imate još neko pitanje? Ne. Da vas Allah dželešanu nagradi na javljanju, budite sa nama, želimo vam dobar prijem. Idemo, profesore, znači, ima li još poziva? Ne. Znači, bio je poziv iz Tarčina i pitanje namaza, sastavljanje namaza, podne i ikindije. Dozvoljeno, nije dozvoljeno. U slučaju, znači, treba napomenuti situaciju da brat koji je zvao nije u mogućnosti, znači, nema izun na poslu da klanja, pa on to čini kada kući dođe. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salam, ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa salam, teslimen kathira. Draga braći i sestre, spojiti namaz je dozvoljeno samo onda kad postoji šerijasko opravdanje i razlog, kao što je šerijasko opravdanje na putovanju, kada čovjek putuje više od 70 ili 73 km, kao što je opravdanje prilikom kiše, ali ako je stvar u džamatu, kako je došao hadith Allahu poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Svaki drugi vid gdje nema šerijaskog opravdanja, spajanja namaza, nije dozvoljeno. Što znači, u ovakvoj jednoj situaciji, kao što je naš brat spomenuo, gdje odlazi na posao i nema mogućnost, kako on kaže, nema mogućnost, nije nijekom slučaju dozvoljeno spojiti namaz, izvesti, ostaviti namaz izvan njegovog vremena, jer mi znamo da je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala rekao inna salate kanat ala mu'minine kitaban mawquta,
da je Allah ograničio namaz i odredio namazko vrijeme i nije dozvoljeno ni u kom slučaju ostaviti namaz izvan njegovog vremenskog vremena, određenog od strane uzvišnog Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato čovjek može reći nema mogućnosti. Ako nema mogućnosti u džamatu, nije uslov da čovjek klanja namaz u džamatu, može na poslu, može naći negdje vrijeme, neko u čošku. Ako ima vremena da ode u WC 5-10 minuta, zašto ne bi imao vremena da nađe negdje mjesta na radnom mjestu i da za 5 minuta klanja fard ako ne može i sunnete? Tako da s te strane nema opravdanja. Ako uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala propisao namaz koji se zove salatul musajefe ili salatul qital prilikom borbi, da je propisao i tada poseban namaz, gdje kažu islamski učenjaci salatul musajefe do te mjeri, ako ne može čovjek u borbi da klanja, da učini ruku, da učini seždu, mora onda ostojeći i neka izgovara tekbire, neka uči od Kur'ana onoliko koliko može i da ne okreće svoje lice od neprijatelja, pa makar okrenu od kible. Ali pogledajte, draga braće i sestre, nije dozvolio uzvišeni Allah da čovjek čak i u ratu i u momentu bitke, borbe, akcije, ostavi namaz izvan njegovog vremenskog vremena, pa kako onda može čovjek reći zbog posla ili zbog neke druge stvari da može onaj izvesti namaz iz njegovog vremena? Tako da s te strane nije dozvoljeno čovjeku da ostavi namaz izvan vremena, osim recimo u slučaju ako zaspi ili zaboravi potpuno za taj namaz. Kako kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga bilježi Imam Tirmizi u svom sunenu, men nama an salatin au nasiha fayusalliha idha zakaraha. Ko bude zaspao ili zaboravio za namaz, onda će obaviti namaz kada se sjeti, odnosno kada se probudi. I sam poslanik sallallahu alejhi ve sellem prespavao, pa je nadoknadio sabah, kako je to došao hadis u Buhari, Muslimu i u sunenima. Tako da čovjek u ovom slučaju treba nadoknaditi ako prespava ili zaboravi eventualno namaz, ali treba da napomenemo da je uslov kod svih islamskih učenjaka da naklanja namaz po redu koliko to može. Što znači, ako je zaboravio ili prespao podne, ušlo vrijeme u ikindijsko vrijeme, onda će on klanjati prvo podne pa onda ikindiju. Znači, uslov ispravnosti namaza jeste redoslijed. A ako je to bilo prije mjesec dana ili godinu, ili čovjek je, znači, ostavljen namaz dok nije bio baš privržen vjeri, onda kažu islamski učenjaci, procijenit će, ako je to bilo recimo od godinu dana period gdje je ostavljao sabah ili ostavljao podne i tako dalje, onda u svako podne koje sada bude klanjao, godinu dana će klanjati još po jedno podne iza njega na taj način, dok nadi na taj način, znači, propušteni namaz. Profesore, nismo još do kraja odgovorili na pitanje vezano za namaz. Brat koji je zvao iz Trećina, je li tako? Bilo je sljedeće je bilo konstatacija da se nakon farz namaza i predaje selama izgovara istigfar prije riječi Allahumma ente selamu minke selamu tebarek te azel dželalu veli kram. Da li se isto čini i nakon predaje selama kod sunnet namaza? Jeste, došao je hadith Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem da bi rekao tri puta, znači astagfirullah, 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 prije Allahumma ente selam wa minke selam. Ovaj hadis je općenit i za fard i za nafilu, znači sunnet, tako da nema nigdje dokaza da se izuzima nafila, tako da ostaje osnova da je on općenit i za fard i za nafilu, što znači sunnet je da se radi i nakon fard namaza i nakon sunneta. Jazakumullah khairal jaza. I ima još samo jedan moment, a to je vezano za podizanje sa seđde kada se rukama dotiču koljena. Što se tiče pomaganja, znači rukama, bilo da se čovjek oslani na koljenima, na koljena, ili da se oslani na tlo. Došao je hadis, hadis Buhari koji je inače poznat kod islamskih učenjaka, hadisul ađan. Ađan znači tijesto, što znači nazvan je ovaj hadith ovako, ovom riječu, hadith kao tijesto, zbog toga što bi Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, pogotovo pred smrt, kada je ostario, dodirivao se, odnosno slanjao se rukama o zemlju, ali na taj način da su mu bile ruke skrčene kao kad žena mijesi tijesto. Znači, tako skupio bi ruke i na taj način oslonio bi se o tlo.
a došla je druga predaja da bi se znao osloniti i na koljena. Što znači, ukoliko čovjeku je potrebno, dozvoljeno je čovjeku, znači, da se osloni bilo o tlo, ali vidjeli smo na kakav način, da skupi prste, skupi šake i da se šakama osloni na tlo, ili da, znači, osloni se na koljena. I ovako, draga braćo i sestre, uzvišeni Allah i njegov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam su propisali ummetu Muhammeda sallallahu alaihi wasallam dva bajrama, dvije svjetkovine u toku godine, a to je Kurban bajram i Ramazanski bajram, i propisan je sedmični praznik, sedmična svjetkovina, ako se može tako navesti i nazvati, a to je dan petka, kako je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam obavijestio da je Allah subhanahu wa ta'ala izabrao taj dan za praznik, za svjetkovinu muslimana. Sve, draga braćo i sestre, sve druge svjetkovine i svi drugi praznici u islamu bivaju haram i zabranjeno je odlaziti na bilo koja druga mjesta ili u određenom vremenu slaviti i proslavljati nekakve događaje koji nemaju, znači, nikakvog oslonca u islamu, jer Allah subhanahu wa ta'ala je izabrao ummetu Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam ova dva praznika i oni trebaju u njima samo da se veseli i da u njima svjetkuju. Međutim, danas vi vidite, draga braćo i sestre, skoro da ne može proći sedmica, a da ne imamo praznik ovaj, praznik onaj, proslava ova, dovište ono, i tako tokom čitave godine. Što, draga braćo i sestre, jeste strogo zabranjeno, bilo da se radi o svjetkovini koja je vezana za mjesto, jer Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam je zabranio da se njegov kabur uzme za mjesto svjetkovanja i posjećivanja i mjesto dovišta, pa je rekao: "Wala taj'alu qabri 'ida", i nemojte učiniti moj kabur za mjesto svjetkovine, za mjesto praznikovanja gdje ćete doći obožavati Allah subhanahu wa ta'ala. Pa ako je zabranio Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam da se uzme njegov kabur za mjesto praznikovanja, kako onda da se uzme neko drugo mjesto, draga braćo, nekog drugog čovjeka, i da se odlazi na njega i svjetkuje, praznikuje, i da se sa njega dovi Allahu subhanahu wa ta'ala. Kao što s druge strane, Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam je zabranio da se uzme praznik koji je vezan za vrijeme i zamijenjeni su svi drugi praznici sa ova dva velika godišnja vremenska praznika, a to je Kurban bajram i Ramazanski bajram. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da očisti naša srca od licemjerja, od nifaka, i da učini naša djela iskreno radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da ukloni od nas nepravedne i nasilne vladare, i da ujedini safove muslimana, i da ujedini njihovu riječ. I s druge strane, draga braćo, molim Allaha subhanahu wa ta'ala da naše vjerovanje učini vjerovanje na kojem je bio Allahu poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, i da na taj način sretnemo Allaha subhanahu wa ta'ala sa vjerovanjem čistim od bilo kakve primjese širka i od bilo kakve primjese novotarija i novih stvari, pokuđenih novih stvari,
I ovako srce koje dođe čisto, Allahu subhanahu wa ta'ala bit će spašeno. Kako kaže uzvišeni Allah, يَوْمَ لَا يَنْفَوْ مَالُ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَ اللَّهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Toga dana neće koristiti čovjeku niti njegovi metak, niti njegovi sinovi i djeca, osim ko dođe čovjeku, ko dođe Allahu subhanahu wa ta'ala sa srcem čistim, kažu islamski učenjaci, sa srcem čistim od bilo kakve primjese širka, sa potpuno čistim vjerovanjem. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا تبقى به تحيا عالما حرا فخور اطلب جزاكم الله خيرا جزاء الله عالم وصلى الله عليه وسلم molim Allah subhanahu wa ta'ala da vas profesor nagradi najboljom nagradom a Allah dželle šanuhu najbolje zna i neka je selam salavat i spas na Allahu poslanika Muhameda sallallahu alayhi wa sallam. Evo nismo ni uspjeli odjaviti predavanje, a već imamo nekog od slušalaca na liniji. Evo iz režije javljaju i jedna i druga linija da su zauzete. Prvo idemo sa 736630. Ko je sa nama večeras? Selam aleikum. Aleikum selam. Poziv kako iz... Alhamdulillah. Zovete nas iz... Zovem iz Moštra. Bujro Moštre. Saslušala sam ovo sve što priča ovaj Efendija, ali me interesuje ovo, ova dovišta. Da. Jel to haram? Kao ajvatovica, ja, jel? Ja, kao ajvatovica, buna. I slično mjesto. I sva ova dovišta. Jel to haramica? Ja sam tako razumila, jesam li pogrešna? Profesor, je li pitanje jasno? Jeste, jeste, jasno. Dobit ćete, sestru, odgovor. Imate još neko pitanje? Pa, imala sam sasvim zaboravila. Dobro, ako se sjetite, vi pozovite ponovo. Na 736631, neko čeka isto tako na liniji, neko je sa nama? Salam alaikum. Alaikum salam, poziv iz... Evo ovako, zovem iz Sarajeva, samo da? Primjer imam. Da čujemo. Prva je primjer na vaših predavača koji islam predstavlja nekakvim nabojem, ovako, onako, kod je pod nekakvim pritiskom, tako on priča. Mislim da blago priča da privuče muslima na taj način. A druga stvar, ono što je spominjao sve, nije mogao da ne spominje dovišta, što se vidi da je to prvo prve habijski, odnosno razbiju muslimani. Izvinite, brate, samo ako možete da pojasnite. Evo, termin prve habijski. Spominje dovišta nekako ovako, onako, da je to haram, a ne spominje novu godinu i nekakve druge praznike, ono skada gdje muslimani masovno odlaze. Aha. Koncert je ovako, onako, spomenuo je, nije mogu da ne spomene dovišta, razumiješ, bolest, razumiješ. Ima li nešto što je u direktnoj suprotnosti sa Kur'anom i Sunnetom što mi nešto govorimo, odnosno realizujemo u našem programu? Razbiji muslimane, inako su razbijeni, još i razbiji, mislim da radi ono što će sjediti muslimane. Aha. Što ne ode na dovište, pa ne objasni ljudima. A vi smatrate da su dovišta mjesta gdje će se muslimani ujediniti i objediniti? Upravo tako, jedinstvena prilika. Ono se može reći da je nekakav bidat, da nije bilo, ali to je bidat hasene. Gdje se može iskoristiti ono što je dobro. Dobro, zamolit ćemo profesora, ja mislim da je on toliko obrazovan da, da nam objasni i bidat hasene, ovu ćemo riječ zapisati. I ovo prvo, da? Nek priča blago i na ovaj način, priča pod pritiskom, takvim pritiskom, isto kod da je neko tjera na Sky, kod da nema nekako ni vremena. Ali, dragi brate, ja osjećam da i vi pod nekim pritiskom govorite ovo sve. Vidjeti stvar. Da. Njegov način izlaganja je takav gdje se vidi... Čuje vas profesor, možete vi direktno komunikaciju s njim. Gdje se vidi takav jedan naboj, ono kaže, a produkt, rezultat svega je toga bilo da spomene dovišta. Vi vjerujete da... Ja ne idem na dovišta. Ne idem. Da. Imam svoj neki razlog. Ali jedinstvena je prilika što ne ode profesor na dovište gdje su okupljeni svi muslimani. Nema nikoga sa strane. Muslimane uputi i pozove. Profesor nije imao priliku da ide na dovišta, ali je dočekivao naše hađije tamo u Mekiji, u Medini i tu je priliku koristio da im prenese. Jel haram to? I sutra ona neće otići na tom mjestu, ono kaže, možda susrela nekakvu drugu muslimanku, koristila priliku da joj pomogne, upoznali se, susreli se i tako dalje.
To je čisto, ono se kaže, razvijem muslimane i onako su razbijeni, još i treba na ovaj način razbijeni. To je vaš utiz. Dobro, budite sa nama. Naravno, vi imate još mogućnost da zovete i da postavljate eventualna pitanja putem već spomenutih telefona 736-630 i 736-631. Večeras je četvrtak i možete izravno postavljati pitanja u program, a kada bude remitovanje u subotu, onda ćete imati priliku samo da slušate. Neko je na liniji. Aleikum salam. Zovete nas iz Sarajeva. Bujrum Sarajevo. Da kažem da odavno nisam čula ovako lijepo predavanje, gdje sam se pisala, uspjela da uhvatim ovo predavanje. Vi znate da će reemitovanje, kako smo sad rekli, biti i u subotu u terminu od 10. Alhamdulillah. I gdje sam toliko stvari saznala i doznala, ono što nisam znala, da sam puno toga pročitala. I moj zaključak je na kraju da kažem još jednom da kod Allaha Dželešanuhu nisu isti oni koji znaju i oni koji ne znaju. Uh-huh. I prema tome je dala nagradio ovog našeg brata. I tako lijepo govori i tako imperativno, a nama toga i treba. Da, da. Jer smo se nekako zaboravili čini. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, hel jeste vel ladine ja'lemun vel ladine la ja'lemun? Jesu li isti oni koji znaju i oni koji ne znaju? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Veliki salam i na srde. Allah vas nagradio. Budite sa nama. Malo ima mikrofonije neko je. Možemo li ostvariti ovaj kontakt? Iz režije javljaju da je prekid. Idemo na sljedeći broj. Alo? Salamu alaikum. Alaikum salam. Zovete nas iz? Zovem iz Kakenj. Bujrum Kakenj. Samo sam htio da vam je ran. Malo imamo smetnji, malo vas slabo čujemo. Samo sam htio da posaram vas i vašeg gosta. Alaikum salam. Tullahi wabarakatuh. Amin, amin. I vas i molim Allah subhanahu wa ta'ala da ovo bude dokaz za nas, a nikako dokaz protiv nas. I molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam pomogne da mi očistimo svoje nijete. Amin. Da poslom da kod Allah zašao nagradi profesora predavača koji da im se srčano i iskreno govori za Allah zašao i da bude to ako Bog da dokaz što kažete za nas, a ne protiv nas. Jest, da jest. Nagradi samo nas. Amin, amin. Ve iyyakum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sljedeći poziv, ponovno imamo mikrofoniju. Hoće li moći Jasmine proći ovaj poziv? Neki je problem na vezama. Ne može. Imamo novu liniju. Alo? Salam alaikum. Alaikum salam. Zovete nas iz... Opije iz Moštra. Bujrum Moštra. Nisam dobila odgovor. Profesor, mi smo mali, blagi komentar napravili u ovoj jednoj kraćoj pauzi, pa profesor kaže da iz konteksta onog što je već do sad kazano, da se može izvući odgovor, ali evo, vi niste shvatili i nije problem da profesor zna. Ako možete, Neno, da nas nazovete poslije emisije, mada ovaj brat koji je dao repliku i tako, ja mislim da on se stavio na mjestu muftije i da nam je već odgovorio na pitanje, tako da svako će odgovarati za svoje riječi, za svoja djela. A ako možete poslije emisije, ali ako hoćete vi ostavite meni broj svoj, ja ću vas nazvati lično pa ću vam reći, ako niste razumjeli predavanje. E, znate šta me još interesuje? Recite, Neno, slobodno. Interesuje me što se zove, ne znam jesam li ja u krivu, nisam li, kako se zove Mesdžidul Haram? Mesdžidul Haram? Ja, mene to nekako, šta to znači interesuje? Neno, to El Mesjid El Haram, to je, se podrazumijeva Mesjid u Mekke Kaaba, ja, gdje se okrećemo 5 puta na dan. E, a zove se, znate li da se zove Haram? Ja. Zove se Haram od toga što znači ta riječ nešto zabranjeno. Ja. Razumijete li, Neno? Ja. Što znači da unutar Mesjida u Mekki, odnosno samoj Mekki, određene stvari su zabranjene raditi koji su dozvoljeni izvan, recimo, sami Mekki. Tako ti recimo smiješ kod kući čupati drveća, jel tako, i sjeći. A u Mekki ne smiješ. Izvan, recimo, smiješ loviti ptice. A tamo u Mekki ne smiješ. E, zbog toga se zove, znači, haram, zabranjeno nešto. E, zbog toga. Isto kako se zove početni tekbir, tekbiratul ihram. Što znači, tim tekbirom ti sebi zabranjuješ neke stvari. Ne smiješ govoriti u namazu. Postaje ti govor haram, zabranjen. A on ti je prije namaza dozvoljen. Tako isto u Mekki zabranjeno je raditi neke stvari, ali izvan Mekki je dozvoljeno. Zato se zove El Mesjid El Haram. Da te Allah nagradi. I tebe, ne. Amin.
Nova linija. Imamo nekog? Alo. Salam alaikum, zovete nas iz? Iz Visokog. Gujrom Visoko. Jedno pitanje. Da li je dozvoljeno te ide praviti po kućama? Odnosno u džamijama, jel? Po kućama gdje se sofre meću i šta ja znam, tako malo nadmeće se ko će bolje i ko će više. Aha, aha. To je sve? Pa ne bi za sad više. Inšallah, dobit ćete od... vas nagradio. Amin i vas. Imamo novi poziv. Poziv iz? Zenci. Ujrom Zenci. Pa, alikum salam. Alikum salam, rahmatullahi wabarakatuh. Postavio jedno pitanje. Da li je dozvoljeno onaj... Znam to da nije dozvoljeno letopit, da mi neko pametniji od mene pojasni. Salijevanje stravi. Salijevanje stravi. Ja i zamjena za auto. Što je dozvoljeno da se to zamijeni? Salijevanje strave i alternativa. Yes. Dobro, dobit ćete odgovor. Salam alaikum. Salam. وقل الحق فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. I recite istinu, pa ko želi neka vjeruje, ako ne želi neka ne vjeruje. U hadisu vjerodostojnom od Rasula sallallahu alejhi ve sellem, profesore, došlo je la tashuddu rihal ila thalathe, da se sedla ne pritežu na put osim u tri pravca: Kjabe u Mekki, poslanikove džamije u Medini i Mesdžidul Aksa u Kucu u Jerusalimu. E da vidimo sad, profesore, ovo bida hasene, kada je u pitanju buna, kada je u pitanju ajvatovica i slična hodočašća. Neki kažu da je to bida hasene. Pa da razgraničimo neke stvari da bi pojasnili i samim slušalcima ove momente i da ne bi ostali dužni odgovora. Može li, profesore? Što se tiče, bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salam, wa rasulillah, što se tiče termina bida hasene, lijepa novotarija, to je rekao Omer ibn Khattab radijallahu ta'ala anhu. I za ove riječi se zakvaćaju oni ljudi koji žele da potkrijepe svoje nove stvari u vjeri sa dokazom iz, znači, sunneta, odnosno riječima Omer ibn Khattaba radijallahu ta'ala anhu. Međutim, draga braćo, šta je povod ovim riječima i zašto je rekao Omer ibn Khattab radijallahu ta'ala anhu, lijepa li je ovo novotarija? Lijepa li je ovo novotarija, rekao je Omer ibn Khattab radijallahu ta'ala anhu, kada je došao u mesdžid i zatekao je ashabe kako klanjaju teravih namaz. Teravih namaz. I kada je ugledao, onda je rekao, lijepa li je ovo novotarija? Šta znači to? Znači to da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nekada znao sa ashabima klanjati teravih namaz u džemaatu, a nekada bi oni klanjali ponaosob. I to je tako išlo u vremenu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i onda prošao je period Ebu Bekra i došao je Omer vrijeme hilafeta Omer ibn Khattaba radijallahu ta'ala anhu. I ashabi su klanjali ponaosob, svako kod kući je klanjao noćni namaz, klanjao je teravih namaz. Pa je u vremenu Omer ibn Khattaba ashabi se dogovorili da klanjaju, da ožive sunnet Allahovog poslanika koji je bio propisan, ali je bio zamro. Pa kada je Omer ibn Khattab zatekao ashabe da su oživjeli sunnet Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, je rekao je u jezičkom značenju, lijepa li je ovo novotarija. Zato što je bio zamro sunnet pa je oživljen, pa kao da je to postala nova stvar, a u stvari to je sunnet Allahovog poslanika, jer svima je poznato da je Allahov poslanik klanjao teravih namaz u džematu, kako se to radi kod nas ovdje. I ove riječi, draga braćo, nijukom slučaju nisu dokaz da možemo dijeliti novotariju na lijepu i na lošu. Zato što Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem jasno kaže: "Iyyakum wa muhdathatul umur." Klonite se novih stvari. "Fa inna kulla muhdathatin bid'a." Svaka nova stvar je novotarija.
Wa inna kulle bid'atin dalale. Svaka novotarija je zabluda. I u jednoj predaji da svakoj novotariji, svakoj zabludi je mjesto u vatri. Zato čovjek treba, draga braćo i sestre, da razgraniči Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru. Ovo je Allahova vjera. Nije dozvoljen u njoj da se radi osim što je radio Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Mi možemo, draga braćo i sestre, govoriti ono što je po nama po nahođenju i da radimo u vjeri što mi mislimo da je tako. Međutim, pouka je onome što kaže Allah i što kaže njegov poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Ko hoće da radi po svojoj strasti i po svom nahođenju i po svom viđenju, neka radi. 1600 godina je prošlo, ljudi su ubacivali razne stvari u Allahu vjeru. Međutim, Allah je obećao u Kur'anu da će sačuvati Kur'an. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Obećao da će sačuvati Kur'an i sačuvan je sunnet Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Neka pogleda se u Buhari, u Muslima, u ostali hadijske zbirke gdje je sačuvana Allahova subhanahu wa ta'ala vjera. S te strane, draga braćo, mi možemo reći, ako hoće neko da mu kažemo po njegovom nahođenju, neka nas ne pita, ali mi moramo da kažemo ono čime je zadovoljen Allah subhanahu wa ta'ala i njegov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Pa ko hoće neka prihvati, ako neće neka prihvati, nama je obaveza da objelodanimo Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru. Nekada je ona teška. Međutim, kome interes Allaha, interes poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, draga braćo i sestre, nema sumnje da će tražiti dokaz i da će krenuti za Kur'anom i sunnetom gdje god je išao. Pa makar čovjek jedno vrijeme išao 150 na sad u pravcu sjevera i dođe mu dokaz da je radio poslanik sallallahu alaihi wa sallam nešto drugo, on će se povući automatski ručnu, preokrenuti se i krenuti odmah za sunnetom Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam 200 na sad. I ovako vjernik radi. Danas zna nešto, sutra danas ne zna nešto, sutra mu se objelodani. Mnogi od nas neke stvari nisu znali, pa saznaju i tako. Međutim, mi zovemo svakoga, nema problema da diskutujemo, da raspravljamo, ali imaju principi raspravi. Reci nam, rekao Allah i rekao poslanik sallallahu alaihi wasallam, tako nam Allah, ostupit ćemo od svih principa i bilo čega drugoga sa dokazom iz Kur'ana i sunneta Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam. Jazakumullah khairul jaza. Nema sumnje, profesore, i nema dileme da je naša uzvišena vjera, din i islam, sve regulisala kroz Kur'an i kroz sunnet, i za svaki postupak i za svaku stvar koju je regulisala naša vjera postoji delil, odnosno dokaz u Kur'anu ili dokaz u sunnetu da treba tako postupiti ili možda suprotno tome kako neko čini. Telefoni 736-630 i 736-631 i dalje vam stoje na raspolaganju. Imamo poziv. Halo? Da. Selamu alaikum. Alaikum selam, rahmetullahi wabarakatuh. Zovete nas iz? Iz Breza. Bujrim Breza. Htjela da postavim jedno pitanje tom našem uvaženom gostu. Ja kao djevojčica sam učila pred jednim efendijom, kad žena ima mjesečnicu, da ne smije za Kur'an prihvaćati i Kur'an učiti u džamiju, ulaziti i tako još neke stvari, pa žela od tog našeg uvaženog gosta da nam on to malo pojasni, jer žene sad i ovaj narod tumači svako na svoj način. Ja želila pravu istinu. Kao što smo rekli, vjera je sve regulisala, postoji dokaz u Kur'anu ili u sunnetu, pa ćemo vidjeti i za to šerijatsko pitanje kako ga islam tretira. Imate drugo pitanje? Nemam ništa više, selam i vas i vašeg uvaženog gosta i svu braću muslimana. Velikom selam, rahmatullahi wabarakatuh, budite sa nama. Imamo još jedan poziv. Velikom selam. Aleikum salam rahmatullah. Htjela sam da se nadovežem ovo za vezano za ova dovišta. Da. Ako je na tim dovištima uči se zikr, uči se prije svega Kur'an. Da. Znači na tim dovištima najčešće se uči jasni, tevareke i ostalo. Zatim posle toga slijedi zikr. A nakon zikra uslijedi uvijek, recimo, neka predavanja koja su izuzetno važna i na kojim saznamo stvari
Isto recimo kao što saznamo iz nekih predavanja od uvaženih profesora koji iz studija nade. Da. Sad zanima me zašto onda profesor, zbog čega kaže da su ona novotarija neka. Da, vjerovatno postoji neki dokaz, pa ćemo provjeriti. Da, vjerovatno da postoji. Sam sam htjela recimo dovišta postoji razna. E sad, možda je profesor pristuo nekim jednatim dovištima, ima naroda koji dolazi uopće, nije mu važno. Ni zikir, ni učinje Kur'ana, ni predavanje. Što bi se reklo, radite ferče, jel? E, baš zbog te ferča. Da. I onda profesor je trebao to pojasniti da. Našem narodu, uh-huh. Sluša ovo, a ne samo reći dobište, ne pocijenim, Bože, sačuvaj. Da, da. Znanje profesora, ne ga vlade Lošanu nagradi, ali mora malo pojasniti. Da, da. Profesor, imali smo salivanje strave i alternativa za to. A što se tiče salivanja strave, mi smo spominjali to prije par emisija, koliko sjećam, rekli smo da je to zabranjeno, da nema nigdje dokaza za takav vid liječenja. Alternativa jeste liječenje Kur'anom i vjerodostojnim dovama u sunnetu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, zatim preventiva jutarnjim večernjim zikrom, zatim preventiva za san, zikr koji je poznat, ajetul kursija i potiranje po tijelu nakon što čovjek proći kul huvallah tri puta, felek i nas tri puta također, i općenito tako, znači liječenje Kur'anom, kako je došlo sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I profesore, imali smo jednu opasku, jedan osvrt jedne sestre sa Elidije koja je htjela da se nešto više kaže o dovištima, odnosno o samom zikru, i da li nešto na što se sprovodi od ibadeta na takvim dovištima. Ona je spomenula isto tako, pozvala se na određene autoritete i njihova predavanja na takvim mjestima i takvim skupovima i vidjela određenu fajdu svega toga, i sada se nameće pitanje, ima li nešto što se suprotstavlja Kur'anu i sunnetu Rasula sallallahu alejhi ve sellem, a čini se na takvim mjestima. Samo ukratko iz režije nam daju signal da nam je ostalo još minute dvije. Ja se opet ponovo vraćam na predavanje koje sam držao, gdje sam, mislim, bio dovoljno jasan. Ja zahvaljujem zbilja na razumijevanju sestri i pokušaju da razumije i da opravda možda mene u nekom tom smjeru, ali mislim da sam bio jasan po pitanju stava islama i šerijata, po pitanju općenito praznikovanja i svjetkovina određenih i odlaženja na neko mjesto. Treba da znamo, draga braćo i sestre, ukratko samo opet da kažem da svaki naš ibadet mora biti uokviren osobinom određenom. Ne možemo nešto raditi u ibadetu našem zašto nemamo, gdje osobina tog ibadeta ne odgovara osobini sunnetu Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Čovjek može reći, uči se Kur'an, pa drži se predavanje, sve je to tako. Ali odlazak na mjesta gdje Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio i rekao da se ne može odlaziti ni na jedno mjesto, ni u jedan mezđid, posebno znači da se krene kao putovanje, osim u tri mezđida, dovoljen je dokaz zabrane svjetkovanja bilo koji drugim mezđidima i mjestima. Zatim osobina, zatim kakvoća tog ibadeta mora biti uokvirena kakvoćom ibadeta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer samo da vam ukratko navedim, kad je Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala anhu došao u mesdžid Kufa, i to navodi imam Šatibija u knjizi Al-I'tisam, našao je ljude koji jedan čovjek ustane nakon namaza i kaže, hajmo svi 33 puta subhanallah i tako dalje. I onda Abdullah ibn Mas'ud mu je protivrečio i rekao, ili ste vi bolji od nas ashaba, ili smo mi ashabi u zabludi, jer mi nismo tako radili zikr Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I podučio ga kako je radio Allahu poslanik, kako su ashabi radili. I pored toga što je on učio 33 puta subhanallah, ali to mora biti odgovarati kakvoći samoga zikra Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zatim, znači, broj i mnogo ostali drugi osobina, 6-7 osobina koji islamski učenjaci spominju po pitanju ibadeta, mora odgovarati cjelokupan taj naš ibadet. Draga braćo i sestre, ibadet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ne mogu doći na namaz i na glavu stati kad je Allah poslanik stao.